Pogledali smo izvještaj sa današnjeg zasjedanja Skupštine grada Istočno Sarajevo. O skupštinskom zasjedanju govorimo i u nastavku emisije Puls grada. Tim povodom naš gost je predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo, gospodin Branko Koroman. Gospodine Koroman, dobro večer i dobrodošli u emisiju Puls grada. Dobro večer, hvala na pozivu i pozdravljam sve naše gledalce. Evo da prvo prokomentarišemo današnje zasjedanje. I kako je tekao tok današnjeg zasjedanja Skupštine grada? Pa danas smo, znači, iskoristili priliku i da čestam, znači, krsnu slavu Vojske Republike Srpske i pješadijskog puka. Danas na videu smo zakazali sjednicu, pomjerili smo se na 9 časova kako bi odbornici mogli kasnije da prisustvuju određenim dešavanjima u samom gradu. Predlog dnevnog reda je bio 12 tačaka, na samoj sjednici smo proširili, gradonačelnik je proširio sa nekim tehničkim pitanjem, još 4 tačke smo uvrstili u dnevni red. Tako da skupštinsko zasjedanje prošlo u dobroj atmosferi, konstruktivnoj atmosferi. Ono što je moje zadovoljstvo kao predsjednika skupštine je što stvarno imam jednu konstruktivan rad kako u opoziciji, tako i u poziciji. Evo, jedna od najznačajnijih tema današnjeg zasjedanja bio je rebalans budžeta za ovu godinu. Koliko je rebalansom gradski budžet povećan u odnosu na plan i šta je uzrokovao rebalans budžeta? Pa uzrok za rebalans budžeta je bile su neutrošena namjenska sredstva, kreditna sredstva koja su bila planirana prošle godine u iznosu 865.000 maraka. Imali smo tu još 35.000 maraka za namjenska sredstva protipožarne namjene i imali smo još oko 300.000 poreskih prihoda i primitaka koji se razlikuju od planirane i naše procjene vrijednosti u odnosu na ova prva 4 mjeseca. Tako da u tim poreskim prihodima tu bi, znači, izdvojio oko 150.000 maraka za komunalnu taksu, oko 100.000 maraka za komunalnu naknadu povećanja. Imali smo tu, znači, sugestiju ministarstva da smanjimo oko 50.000 prihode po osnovu indirektnih poreza. Tako da su to neki uslovi koji su imali smo boravišnu taksu povećanja oko 105.000 maraka. Tako da su to neki, to je uslovilo da uđemo u rebalans budžeta. Za koliko je povećan budžet? Pa oko 500.000 maraka, koliko danas reče gradonačelnik. Skupština grada Istočno Sarajevo usvojila je više informacija, između ostalog informaciju o smještaju u stanovima koji su u vlasništvu grada. Pa evo da nam i to prokomentarišite. Pa da, evo samo još da prokomentarišite. Znači, u tom rebalansu budžeta smo još, znači, povećali smo iznos za sport sa 90.000 na 110.000. Povećali smo, znači, obezbijedili smo jednu stavku 100.000 maraka za svjetsko biciklističko prvenstvo koje će dešavati u našem gradu. Povećali smo određena sredstva za kulturu i za vjerske zajednice. To je što je vezano za ovo. Vaše pitanje sada je, znači, za stanove koji su u vlasništvu grada. Tu je grad posle diobe sa opštinom imao oko 22 stana u svom vlasništvu. Na sjednici Skupštine grada u junu 2020. godine donijeta je odluka da porodica poginulih boraca koji koriste te stambene jedinice mogu ući u privatizaciju i otkup tih stanova. To pravo je iskoristio ili u postupku oko 9. Znači, ostalo još 13 stanova koji je grad uspio, znači, u ovom postupku da prevede na sebe i mi smo danas ovom odlukom omogućili, znači, drugim korisnicima tih stambenih jedinica, prevashodno raseljenim licima i socijalnim slučajevima, da iskoriste pravo da otkupe te stanove. Ono što ne bude, znači, iskorišteno pravo, grad će vjerovatno ponuditi i za prodaju taj jedan dio slobodnih stambenih jedinica. Analizirane su informacije o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, o stanju u privredi, stanju bezbijednosti na području grada i komunalnoj naknadi. Evo i nekoliko rečenica o tome. Pa evo, primarna zdravstvena zaštita danas smo analizirali, znači, kako ambulantu u starom gradu, tako i domove zdravlja u Sokolcu, u Palama i Istočno Novom Sarajevu. Ono što je meni bilo jako bitno, da taj trend poslovanja 2019. godina, 2020. godina, da imamo pozitivan trend poslovanja. Danas sam čestitao svim direktorima domova zdravlja, znači, da na tom trendu, naravno, imamo, sve su one u gubitku još uvijek, sem doma zdravlja u Palama, ali ako poredimo, znači, doma zdravlja u Trnovu sa minus 90 nešto hiljada, sve ono na minus 15, znači, smanjuje gubitak, iako je bila godina izazova što tiče pružanja zdravstvene zaštite i što tiče i troškova i prihvata i svih oboljelih od COVID-a i sve ono što se dešavalo ove godine. Dom zdravlja Sokolac također, znači, on je imao reprogram od 2009. a 2014. godina. Poreske obaveze tad nisu uplaćivane i opterećenje po osnovu tih kamata je iznosilo u tom njihovom oko 82.000 maraka iznosi. A ako analiziramo i ako izuzmemo to opterećenje, oni su, znači, ovu godinu poslovali relativno na jednoj nuli, tako da i tu ide ka bolje. Ono što je najbolje poslovanje, to je doma zdravlja Pale.
iz nekog minus 146.000 koje je bilo 2019. godine, poslovanje Doma zdravlja u Palama za 2020. godinu je bilo u plus 49.000 maraka. Pogotovo uzimajući obzir da je Dom zdravlja Pala imao dodatne troškove i za sve studente koji su prisutni na teritoriju opštine Pale i sve one turiste koji su boravili u sezonu u toku kalendarske 2020. godine. Tako da sve čestitke aktivnom direktoru Doma zdravlja Pala. Stanje u privredi, stanje bezbjednosti? Privreda, analizom svih privrednih poslovnih subjekata u opštini u gradu istočnog Sarajeva, njih je oko 1349. Zanimljiv period je bio, znači, 2020. godina. Tu smo imali prijavljenih još 71 privredni subjekt, poslovni privredni subjekt. 12 je zatvorilo, znači dodatno smo još u toj kriznoj godini još je došlo do povećanja 59 privrednih subjekata. Tako što se tiče tog segmenta posmatranja broja otvorenih i zatvorenih, ne možemo biti nezadovoljni, ali s druge strane, kada gledam profit ili dobitak u stvari tih privrednih subjekata na turističkom Sarajevu, tu je došlo smanjenje oko 10% i onih dijela povećao se jedan dio gubitka oko neka 3 miliona. Tako da, sve u svemu, krizna jeste godina, nisu tolike posljedice. Sumirali smo danas, napravili smo presjek stanja i tražimo neke druge razvojne šanse koje će prevashodno, znači, za grad istočnog Sarajeva govorimo, razvojna šansa jeste da, a to je aktuelno sada, da se poveže autoput 5C sa mrežom autoputeva u Srbiji, gdje istočno Sarajevo treba da bude u stvari na tom putu, na tom tranzitu, čim će doći do protoka i tranzita i ljudi i roba, čime se povećava za svako mjesto, otvaraju se novi razvojni planovi i šanse. Da ne govorim, znači, o Jahorni koja je motor i ona je pod posebnom pažnjom i vlade Republike Srpske sa svim investicijama koje je Olimpijski centar vlada preko Olimpijskog centra provodi na ovom području. Znači, ona će biti jedan generator u turističkom smislu i povlače sve druge turističke resurse u svih 6 opština grada. Tako da mislim da ako ne bude nekih dodatnih epidemioloških zatvaranja i pojave većih broja oboljelih u jesenjem periodu, kao što neki najavljuju, mislim da ćemo se polako kretati nekom uzlaznom putanju. Što građani istočnog Sarajeva najviše interesuje, stanje bezbjednosti? Stanje bezbjednosti danas smo razmatrali, znači bio je prisutan načelnik centra i poredeći sa 2019. imamo tu napredak za neki 0,5%. U suštini to je nekom zadovoljavajućem nivou. Ono što je grad dao svoj doprinos stanju bezbjednosti, to je realizacija, znači, video nadzora u svih 6 opština. Centar javne bezbjednosti to proširio i na opštinu Han, Pjesak i opštinu Rogaca, tako da to je realno neki segment, kao što reče danas načelnik, koji pomaže i radnicima centra da određene svoje istražne radnje usmjere i da dođe do rezultata. Evo još kratko, naknade odborničke. Da, danas smo usvojili tu odluku, ali smo smanjili, recimo, odluke naknade za članove komisija i radnih tijela. Tu smo smanjili sa 50 maraka na 25, tako da pokušavamo da napravimo uštede tamo gdje stvarno ima prostora. Ipak je krizno vrijeme i svi moramo da damo doprinos u nekim svojim mikro nivoima, mikrosegmentima, kako bi se ta sredstva iskoristila u neki bolji i ispravniji način u odnosu na ovo, kažem, krizno vrijeme. Gospodine Koroma, hvala vam za gostovanje u emisiji Pod zgrada. Hvala i vama na pozivu. Srećno u budućem radu.